Borac put Lazarevog grada kreće sa željom da popravi utisak iz prethodnih susreta i pokuša da stigne do povoljnog rezultata, a to bi svakako bio i bod. Napredak je u usponu forme i igra sjajno. Četvrti su na tabeli u seriji od 8 prvenstvenih utakmica bez poraza. Po svemu navedenom, Čarapani su apsolutni favoriti u sutrašnjem duelu. Ipak u Borcu se nadaju da mogu do iznenađenja, iako je rival sve samo ne lak. Pomoćni trener Čačana Vladimir Stanisavljević izuzetno respektuje rivala, ali smatra da igrači Borca mogu mnogo bolje u odnosu na prethodne susrete. Kasna selekcija igračkog kadra, povrede i kartoni uticali su na to da je Borac trenutno na začelju tabele, a bek sa istog bi mogao da krene baš sa stadiona pod Bagdalom, nada se Stanisavljević. Igramo u Kruševcu sa ekipom Napretka. Njihov trenutni plasman i pozicija na tabeli govori o kakvom protivniku i kakvom ozbiljnom protivniku i kvalitetnom je reč. Oni su vezali 4 pobjede u nizu, forma im je usponu. Iz kola u kolo pokazuju da su u svim segmentima igre na vrlo visokom nivou. Trener Dragan Ivanović, koji je došao u Kruševac na početku ove sezone, donio dosta pozitivnog i dobrog u ekipu Napretka. Borac je u sredu u Jagodini izborio plasman u četvrtfinale fudbalskog kupa Srbije. Svako takmičenje je bitno, ali je ipak prvenstvena trka prioritet. Sa druge strane, Napredak je svoje učešće u najmasovnijem fudbalskom takmičenju završio u prethodnoj rundi, tako da izabranici Dragana Ivanovića nisu imali obavezu u sredu. A i da jesu, po Stanisavljeviću to ne bi uticalo na njihovu igru, jer raspolažu velikim igračkim kadrom. Oni imaju neku izvesnu rotaciju igrača, bez obzira na to što nisu igrali u kupu. U svakom slučaju oni bi bili odmorni i da su igrali u kupu, jer imaju veliki broj igrača, maltene dva tima kvalitetna. Dok nama ova utakmica, naše mišljenje je da može biti samo pozitivna, na nekom vraćamo samopouzdanje, jer opet nije mala stvar plasirati se među 8 ekipa u kupu. Samim tim, to diže samopouzdanje igrača, to se osjetilo na par ovih prethodnih treninga. Kao što reče Vladimir Stanisavljević, kup pobjeda je podigla samopouzdanje u redovima Borca. Hoće li to biti dovoljno da se sa teškog gostovanja Čačani vrate neporaženi, saznaćemo sutra nešto pre 17 časova, kada glavni sudija Aleksandar Vasić označi kraj utakmice.